gospodine. Nas su noževima, jataganima, u poljima, na zabranima. Nas su ognjem i uzlima, u Carigradu, u Pešti. Nas su železnim iglama u oko, srpom u kičmu. Nas su inovednim krstom, sačmom. Nas su, gospodine, vezali, menjali, prodavali, rezali. A mi smo ti, gospodine, crkve zidali. Decu krstili, pesme pevali. Mi smo ti krvav hleb sejali, u plećku gledali i molili dalekog Boga da nas ne odrine. Da nas uznese do sebe u visini. Da nam u vid svetlost spusti, da ni mrtve pod krstom ne napusti. Mi smo ti, gospodine, između zvezda put tražili, dok smo ovo ubogo tle umesto vodom krvlju svojom pojili. Mi smo ti, gospodine, iz praha na noge stavili. Slomljenih rebara konje pojakani. Ranjene ruke stegove nosili. I ponekad, samo ponekad posle svih bojeva na leđima mrtvih, poneku čašu vina ispili. Mi smo ti uvek isti bili, vekovima u slami i slavi, vekovima ni krivi ni pravi, sami sebi poslednju sveću palili i nismo kleli što je Bogom dana, samo smo ime branili, velmuško. A bilo je i da smo bosi na ledu, goli na suncu, kameno vratu nosili kad nismo morali. I stajali uspravni, dok su nas slanom ribom varali i uskraćivali vodu. Tada smo plovili u mrak. Iz njega opet u borbu za ono što smo sanjali. I opet su nas varali i kleli, a mi smo uzaludno date udove drvenim menjali i nismo stenjali čvrsti u veri, samo smo pevali dok smo umirali. I evo i danas pevamo. Mi ti se, gospodine, teško menjamo. I oni to znaju. I pamti ovo, gospodine. Ovo vekovne rane iz mene govore. Ovo mrtvi iz mojih usta o sebi i precima nečuno zbore. Ako neko negde pomene ovu zemlju, hoću da sve znaš.